اهدِ السلام أيام فوق واستعن بالله ولا تعجز. سألك الله وسألك رسول الله. إسكرنا هوالا ملوثبهم ستوريتين. Najljepši salvati i selamineta su plemenitom poslaniku, Muhammedu Mineniku, njegovoj časnoj porodici, čestitim ashabima i svim iskrenim muslimanima. Poštovana braćo, današnju kratku hutbu nazvalio sam riječima život pametno živi. Ovu poruku nalazim u riječima Allahovog Milenika, koji jedne prilike reče: iskoristi pet stvari prije drugih pet. Mladost prije starost. Zdravlje prije bolest. Bogatstvo prije siromaštva. Slobodno vrijeme prije zauzetosti. I život prije smrti. Razlog ovih riječi nalazimo u drugoj poslanikovoj alejhiselam poruci: neće se stope jednog čovjeka pomjeriti na sudnjem danu sve dok ne bude pitan za četvero, za život, u šta ga je potrošio, za mladost, u šta ju je proveo, za imetak, kako ga je stekao i u šta ga je potrošio, i za svoje znanje, da li je postupao po njemu. Veliki pobožnjak Hasan el-Basri je govorio: nema dana koji Ademovom sinu dođe, a da ne kaže: o sina Ademu, ja sam tvoj novi dan i svjedok sam tvom dijelu. Kad odem od tebe, neću se više nikada vratiti. Radi šta hoćeš, naći ćeš to pred sobom. I odgađaj šta hoćeš, neće ti se vratiti. Zato, braćo, mislimo o svom životu i živimo život pametno. Molim Allaha dželešanuhu da nam u tome pomogne, naš život uljepša i olakša. Amin.